Jako smo ponosni što ovdje u Zagrebačkom zoološkom vrtu možete vidjeti i jedinke sokorske gugutke. To je zapravo vrsta gugutke koja prirodno potječe sa otočića Socorro u Tihom oceanu pored Meksika. Vrsta je na otočiću Socorro bila endem, što znači da nigdje u svijetu nije živjela osim tamo, no nažalost pojavom ljudi i stranih vrsta i ona je nestala i trenutno se nalazi u statusu izumrle vrste. Nakon što je meksička vlada odlučila na otočiću Socorro osnovati meteorološku i vojnu bazu, zajedno sa njihovim zaposlenicima tamo su pristigle i obitelji, kućni ljubimci i određene domaće životinje i tako došle do direktnu kompeticiju sa autohtonim, odnosno domaćim vrstama. Nažalost, zbog pojave mačaka, štakora i pasa, ubrzo je i nestala sokorska gugutka. Nije se više mogla uspješno razmnožavati, lovile svoje mačke, jaja su krali štakori i njima se hranili i ona je uskoro postala izumrla vrsta. Na sreću, zbog uzgojnih programa u zoološkim vrtovima, što u Europi, što u Americi, danas se uspješno polako vraća u svoje prirodno stanište i populacija se polako obnavlja.